koji će činiti spiralu oko sinkopara. Na poziciji broj 4 leti vojnik Ivan Andžić s ukupno 2350 sati naleta, član je grupe od 2015. godine, te mu je današnji nastup 108. sastav u sastavu grupe. Se izvodi na način da se na trenutak zaustavi pozicija oko uzdužne osi na svaki 90 stupnjeva valjka. Ovaj element izvodi bojnik Nino Perović koji leti na poziciji broj 2 lijevog pratitelja. Kako broj 2 ubrzava, te će se zboriti s ostalom trojkom u rom 4 formaciji. Znači, piloti krila Oluje odabrani su među pilotima i nastavnicima letenja i sastava eskadrile aviona 93. krila u Zadru i njihov svakodnevni posao je obučavanje budućih pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, a letenje u ovakvoj grupi im je samo jedna od dodatnih zadaća. Upravo izvođenje petlje u rom 4 formaciji sa skretanjem za 90 stupnjeva. Krila Oluje lete na švicarskom turboprop avionu Pilatus PC-9M sa 950 konjskih snaga. Maksimalna brzina je 320 čvorova, odnosno 590 km na sat, a maksimalno opterećenje od minus 3,5 g do plus 7 g. Na strpljenju i srdačan pozdrav u ime akrobatske grupe Krila Oluje. Molim jednu pjesmu da pozdravite naše kolege.